Jesmo li Romi ili Cigani? Ova dilema je lako rešiva ako znamo jezik i istoriju Roma. Mi nikada nismo bili Cigani. Mi smo uvek bili Romi. Sa tim imenom se ponosimo. Nemate ga. Cigan na romskom ne znači ništa. We are proud Roma. Romani Pen, nedelja u 13:05 na Drugom.